Dobar dan, poštovani gledaoci. Ovo su novosti Srpske radiotelevizije. Da pogledamo i čujemo najvažnije vijesti. Srpska pravoslavna crkva i vjernici slave uspenje Presvete Bogorodice. U Skadru obilježeni dani srpske kulture u organizaciji udruženja Morača Rozafa, promocija knjige poznate srpske književnice Ljiljane Habjanović-Đurović Zapis duše, koja je objavljena i na albanskom jeziku u izdanju književne zadruge Srpskog nacionalnog savjeta. DF uputio javni poziv opoziciji, civilnom sektoru i slobodnim pojedincima na dogovor oko oblika, načina i dinamike zajedničkog djelovanja u cilju stvaranja uslova za sveopšte, slobodne i fer izbore. Andrija Mandić smatra da se pokazalo da samo bojkot parlamenta nije bio dovoljno sredstvo da prisili aktuelnu vlast da raspiše vanredne izbore. Demokratski front saopštio da će krenuti sa protestima ukoliko pravosudni organi do 1. septembra ne oslobode Mihajla Čađenovića, Dejana Vujsića, Željka Šćepanovića i Momira Nikolića. Bogdan Mitrović iz Sopine uhapšen u Suvoj Reci kada ga je kosovska policija izvela iz grupe raseljenih Srba koji su obišli svoje kuće i porušenu crkvu Svete Bogorodice u Mušutištu. Generalni sekretar u Ministarstvu spoljnih poslova Srbije i predsjednik Komisije za nestala lica Veljko Odalović napustio konferenciju o nestalima koja se održava u Zagrebu nakon što je pomoćnik ministra hrvatskih branitelja Stjepan Sučić izrekao niz uvreda na račun Srbije i bivše JNA i rekao da sve zlo u regionu dolazi iz Beograda. Evropska unija biće još zahtjevnija prema Srbiji, prenose mediji. Predstavnici Srba iz Hrvatske se i dalje nadaju da će vlada te zemlje skloniti iz Jasenovca simbol onih koji su ubijali i iživljavali se u tom logoru. Treća runda pregovora o istupanju Velike Britanije iz Evropske unije. Evropska unija ne bi bila u stanju da se odbrani bez NATO-a i dva ključna saveznika van Unije, Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije, kaže generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg. Pravoslavni vjernici danas 28. avgusta slave Veliku Gospojinu. Ovaj praznik je uspomena na smrt Bogorodice i dan kada se ona vinula na nebo. Velika Gospojina ili Uspenje Presvete Bogorodice jedan je od najvećih hrišćanskih praznika. Danas se završava i dvonedjeljni gospojinski post. Uspenje Presvete Bogorodice ili Međudnevnica je dan kada se ona vaznijela na nebo i predala svoj duh u ruke Spasitelja. Predanje kaže da je Bogorodica živjela 60 godina, prema nekim izvorima 72, da je nadživjela sina svoga i kao svjedok mnogih slavnih događanja nastavila njegovu misiju. Kako prazniku prethodi dvonedjeljni post, 28. avgusta posebno žene idu na pričest jer se ovaj dan smatra praznikom žena i majki. U nekim krajevima smatraju da je u periodu između dvije gospojine, velike i male, najbolje brati ljekovito bilje kojim se liječe zarazne bolesti. Veliki broj crkava i manastira pravoslavne crkve slavi ovaj praznik kao svoju slavu. Gospod koji je na Sinaju zapovjedio petom zapovješću poštuj oca svoga i mater svoju, pokazao je primjerom svojim kako treba poštovati roditeljku svoju. Viseći na krstu u mukama, on se sjeti majke svoje i pokazujući na apostola Jovana reče joj, ženo, eto ti sina. Potom reče učeniku, eto ti majke. Kada je zbrinuo svoju majku, izdahnuo je. Jovan je imao dom na Sionu u Jerusalimu u koji se nastanila i Bogorodica i ostala da živi do kraja svojih dana na zemlji. Svojim molitvama, blagim savjetima, krotkošću i trpeljivošću ona je mnogo pomagala apostolima sina svoga. Uglavnom, sve vrijeme do smrti provela je u Jerusalimu obilazeći često ona mjesta koja su je podsjećala na velike događaje i na velika djela sina svoga. Naročito je često išla na Golgotu, Vitlejem i Jeleonsku goru. U svojoj starosti često se molila Gospodu i Bogu svome na Jeleonskoj gori na mjestu vaznesenja njegova da je što prije uzme iz ovoga svijeta. Jednom prilikom javio joj se
arhanđel Gavrilo, i objavio joj da će kroz 3 dana biti upokojena. S velikom radošću ona se vratila u svoj dom, poželjevši u srcu da još jedanput u ovom životu vidi sve apostole Hristove. Gospod joj ispuni ovu želju i svi apostoli, nošeni anđelima i oblacima, na jedanput se sabraše u dom Jovanov na Sionu. Sa velikom radošću vide ona svete apostole, ohrabri ih, posavjetova i utješi. Potom mirno predade duh svoj Bogu bez ikakve muke. Apostoli uzeše kovčeg s njenim tijelom iz kojeg su se širili mirisi i u pratnji mnoštva hrišćana preneše ga u vrt Getsimanski, u grobnicu svetih Joakima i Ane. Od zlobnih Jevreja zaklanjaše ih oblak po promisli Božijem. Neki sveštenik jevrejski, a to nije, dohvati rukama kovčeg u namjeri da ga preturi, ali u tom času anđeo Božji odsječe mu obje ruke. Tada on zavapi apostolima za pomoć i bi iscijeljen, pošto izjavi svoju vjeru u Gospoda Isusa Hrista. Apostol Toma bijaše izostao opet na Božjem promislu, da bi se tako opet otkrila jedna nova i preslavna tajna o presvetoj Bogorodici. 3. dana stiže i on i poželi da cijeliva tijelo presvete Bogorodice, ali kada apostoli otvoriše grob, nađoše samo plaštanicu, a tijela nisu bila u grobu. Te večeri ona se javi apostolima, mnoštvom anđela okružena, i reče im: radujte se, ja ću biti s vama navijek. Danas je obilježeno 600 godina postojanja manastira Kom kod Žabljaka Crnojevića. Povodom velikog vjerskog praznika Velike Gospojine lomljena je česnica i dodijeljene su plakete i nagrade priložnicima i ktitorima manastira. Danas je u manastiru Kom na Žabljaku Crnojevića proslavljen praznik Uspenja Presvete Bogorodice. Svetu arhijerejsku liturgiju u drevnom manastiru, koji je nekada bio sjedište Zetske mitropolije, služio je sa sveštenstvom mitropolit crnogorsko-primorski Amfilohije. U propovjedi, govoreći o ovom velikom pravoslavnom prazniku, mitropolit je kazao da presveta majka nije samo majka tvorca neba i zemlje, već svih ljudi i svih zemaljskih naroda. Pa i onda kada je upokojila se, otišla iz ovoga svijeta, ostala je sa nama i među nama silom Sina njenoga jedinorodnoga. Ostala je među nama ona koja se predstavila k životu vječnome, Sinu svome, ona je ostala sa nama kao život. Na ovom svetom mjestu obilježava se 600 godina ime presvetog Hrista i onih koji su se ovdje podvizavali kao i ktitora, Lješa, Đurđa, Stefana i Mare Crnojevića, kazao je mitropolit. Na ovom svetom mjestu 600 godina ovdje proslavlja se ime Sina Božijeg jedinorodnog i ovdje je se proslavlja i uspenije presvete Bogorodice, ona koja se uspjela životu i ostala maj život, životarodavac života svima onima koji su ovdje kroz vjekove boravili i ovdje se podvizavali i ovdje se sabirali. A na prvom mjestu osnivača i ktitora ove svete obitelji, Lješa, Alekse, Đurđa, Stefana, Stefanice i Mare, koji su ovdje pokranjeni da čekaju trube sudnjega dana, ali evo ovo mjesto gdje su oni pokranjeni, posvećeno imenu Božjem i presvetoj Bogorodici, evo ono životvori, rađa i preporađa kroz vjekove. Liturgije prisustvovao i Stanko Crnojević, bušatlija, potomak svete Loze Crnojevića, koga je mitropolit tom prilikom odlikovao zlatnim likom svetog Petra Lovćenskog Tajnovica zbog povratka korijenima. Mitropolit je odlikovao i Dobrivoja Cvijića iz Beograda, Vladimira Soboljska iz Moskve, Bora Đukića iz Podgorice, Srpsko kulturno društvo Slovoljubve iz Bara. Mitropolit je odlikovao Ivana Dinića iz Bara arhipastirskom pohvalnicom, Bojana Ajkovića iz Zete, Velimira Mijovića i druge. Inače, manastir je dugo bio zapušten do dolaska oca Serafima Baradela sa bratijom na Skadarsko jezero 1998. godine, kada je počela obnova svih manastirskih sadržaja. U Skadru obilježeni dani srpske kulture u organizaciji udruženja Morača Rozafa održana je promocija knjige poznate srpske književnice Ljiljane Habjanović-Đurović
Zapis duše, koja je objavljena i na albanskom jeziku u izdanju književne zadruge Srpskog nacionalnog savjeta. I ove godine obilježeni su Dani srpske kulture u Skadru u organizaciji Srpskog udruženja Rozafa Morača, koje godinama radi na zaštiti prava srpske nacionalne manjine u Albaniji. Tim povodom juče je u Skadru održana promocija knjige poznate srpske autorke Ljiljane Habijanović-Đurović Zapis duše. Ova knjiga, koja je prvobitno objavljena 2007. godine, sada je po prvi put prevedena i na albanski jezik, a izdavač je Srpska književna zadruga Srpskog nacionalnog savjeta Crne Gore. Urednik književne zadruge Budimir Dubak kazao je da je Ljiljana Habijanović-Đurović kao prozni pisac zaslužila vrlo posebno mjesto u srpskom narodu. Ja mislim, postoje dva naroda koja su po svemu bliska, teritorijalno i sudbinski. Albanski i srpski narod. Nema boljeg primjera od sudbine i života Mati Angeline, naše svete, koja nam daje putokaz. Daje nam putokaz kako da razgovaramo kao braća, a ne kao neprijatelji. Ja neću detaljisati mnogo o ovom romanu, koji je, kao i svi njeni romani, doprinos srpskoj prozi i književnosti izuzetan. Ali bih stavio naglasak na ovaj dan i na ovo mjesto koje nas sve okuplja i sabira. Autorka Ljiljana Habijanović-Đurović zahvalila se Srpskoj književnoj zadruzi kao i Pavlu Brajoviću, predsjedniku udruženja Morača Rozafa, na udruženom naporu da se njena knjiga Zapis duše na albanskom jeziku predstavi u Skadru. Roman o Despotici Angelini nosi naziv Zapis duše. Ja sam tu knjigu napisala 2007. godine i to na predlog Mitropolita Amfilohija. Naime, 2001. kada je objavljen roman Petkana, mitropolit je pročitao rukopis i dao blagoslov da knjiga bude objavljena i tada mi je prvi put predložio da napišem knjigu o Mati Angelini. Ja sam se opredelila za to, odnosno nekako je došla ta knjiga na red. 2005. sam počela da radim i pisala sam knjigu do 2007. Inače, Ljiljana Habijanović-Đurović dva puta je nagrađivana ordenom Svetog Save i ordenom Svetog Despota Stefana Lazarevića od strane Sinoda Srpske pravoslavne crkve za svoj rad. Mati Angelina, čiji je život opisan u knjizi autorke, srpska je despotica i svetiteljka. Bila je kći Đorđa Arijanita Komnjina, srednjovjekovnog gospodara oblasti Konjuha i Škumbe i supruga Stefana Brankovića, sina srpskog despota Đurađa Brankovića. Živjela je u izgnanstvu sa slijepim suprugom, kratko u Albaniji, a potom u Italiji. Po smrti supruga zamonašila se, predajući se molitvi, milosrđu, izidanju i opravljanju svetih hramova. Demokratski front je saopštio da će krenuti sa protestima ukoliko pravosudni organi do 1. septembra ne oslobode Mihajla Čađenovića, Dejana Vujisića, Željka Šćepanovića i Momira Nikolića. Pored najave protesta, DF je uputio javni poziv opoziciji, civilnom sektoru i, kako su kazali, slobodnim pojedincima na dogovor oko oblika, načina i dinamike zajedničkog djelovanja u cilju stvaranja uslova za sveopšte slobodne i fer izbore. Andrija Mandić smatra da se pokazalo da samo bojkot parlamenta nije bio dovoljno sredstvo da, kako je naveo, prisili aktuelnu vlast da raspiše vanredne izbore. Demokratski front posebno očekuje da se svi opozicioni politički subjekti javno odrede prema toj njihovoj inicijativi. Činioce civilnog društva, medije, NVO sektor, akademsku zajednicu da djeluju angažovano, profesionalno i autonomno, kako bi na taj način dali pun doprinos izgradnji slobodne i prosperitetne Crne Gore. Pravosudne organe da do 1. septembra 2017. godine oslobode iz zatvora protivpravno utamničene političke zatvorenike Mihajla Čađenovića,
Dejana Vujisića, Željka Šćepanovića i Momira Nikolića. Ukoliko to ne učinite, Demokratski front će otpočeti sa protestima za njihovo oslobađanje iz tamnice, saopšteno je iz DF-a. Kako je rekao funkcioner Demokratskog fronta Andrija Mandić, ukoliko su saglasni sa ovim modelom djelovanja, neophodno je što prije organizovati sastanak na nivou predsjednika opozicionih partija kako bi do kraja septembra usvojili platformu budućeg zajedničkog djelovanja. Mandić smatra da se pokazalo da samo bojkot parlamenta nije bio dovoljno sredstvo da, kako je naveo, prisili aktuelnu vlast da raspiše vanredne izbore. On je ocijenio da je razlog za to bio što se pravila lažna slika u javnosti da navodno neko u opoziciji ima podršku međunarodne zajednice, a neko drugi nema. Proteklo je dovoljno vremena, sve se vidjelo. Bio je ovdje američki potpredsjednik Pence i predstavnici briselske administracije i konačan zaključak predsjedništva DF-a je da opozicija nema podršku međunarodne zapadne zajednice za održavanje vanrednih parlamentarnih izbora i razvlašćivanja vlade Duška Markovića, naveo je Mandić. Kako je rekao, sve što su dobili oni koji su se sastajali sa Pence-om ili predstavnicima briselske administracije je poziv da sjednu za sto sa vladom Markovića i rade za nju. Mi se zalažemo za drugačiji put. Udružena opozicija koja stoji iza jedne ideje, jednog nestranačkog predsjedničkog kandidata, koja treba snažno i protestima da se izbori za održavanje vanrednih parlamentarnih izbora istovremeno s održavanjem predsjedničkih i koja treba na svim lokalnim izborima da nastupi sa jednom opozicionom listom sa kojom bi se trebala pojaviti i na vanrednim parlamentarnim izborima, poručuje Mandić. On je ocijenio da je to neophodno danas u Crnoj Gori, uzimajući u obzir da to jedinstvo opozicije garantuju protesti. Na pitanje da li očekuju rezultate ovog poziva, Mandić je odgovorio da je bilo teških riječi opoziciji, ali je, dodao je, svakako bilo manje teških nego što je bilo između svake relevantne antirežimske opozicione stranke i režima. Ali vidjet ćemo kako će se opredijeliti opozicione stranke. Da ne vjerujemo, ne bi slali ovaj poziv. Čekamo odgovore do kraja septembra. Zbog krupnih i temeljnih političkih i programskih razlika između SDP-a i Demokratskog fronta nije moguća programska saradnja, kazao je potpredsjednik Socijaldemokratske partije Crne Gore Almir Rebronja. Kako ističe, SDP ostaje posvećena okupljanju progresivnih snaga i pojedinaca kao najkvalitetnijeg odgovora na duboku političku, ekonomsku i socijalnu krizu. Rebronja je izjavio da SDP neće podržati kandidate DPS-a i Demokratskog fronta za predsjednika države. Sedamdesetčetvorogodišnji Bogdan Mitrović iz Sopine uhapšen je u Suvoj Reci tako što je izveden iz grupe raseljenih Srba koji su obišli svoje kuće i porušenu crkvu Svete Bogorodice u Mušutištu. Specijalne snage kosovske policije pretresle su autobus koji je dovezao grupu raseljenih Srba. Legitimisani su svi u grupi u potrazi za još nekoliko osoba. Policijski službenik koji je rukovodio akcijom hapšenja i obezbjeđivanja raseljenih tokom posjete Mušutištu, naveo je da je za Bogdanom Mitrovićem raspisana potjernica kosovskog tužilaštva za teška krivična i ratna djela. Hapšenje izazvalo uznemirenje u grupi od 50 raseljenih Srba koji poslije rata ne žive u Mušutištu. Oni svake godine posjećuju to mjesto tokom praznika Presvete Bogorodice. Uhapšeni Bogdan Mitrović je i ranije dolazio na ovaj praznik, ali nije imao problema. Njegova supruga i tri ćerke ostale su u autobusu iz kog je izveden. Tvrde da je njihov suprug i otac nevin. Hapšenje ljudi na osnovu nekakvih tajnih spiskova je samo izgovor za nastavak politike etničkog čišćenja srpskog naroda sa Kosova i Metohije, saopštio je direktor vladine kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić. Policija je danas u Mušutištu kod Suve Reke poslala i otvoreni instrument u šovinističkoj politici sprečavanja povratka raseljenih Srba, istakao je Đurić. Kaže da je Mušutište proteklih godina bilo simbol stradanja srpskog naroda i mjesto okupljanja najokorelijih albanskih šovinista i srbomrzaca i umjesto da privremene vlasti u Prištini stvaranjem uslova za povratak raseljenih u to selo pokažu da su za okretanje nove stranice u srpsko-albanskim odnosima, one šalju kaznene ekspedicije na Srbe koji se usude da posjete svoje kuće i crkvu. Mi smo razumjeli tu poruku
I još jednom političarima u Prištini, ali i međunarodnoj zajednici poručujemo da naše strpljenje nije neograničeno i da normalizacija odnosa ne može biti ukoliko druga strana to ne želi. Napomenuo je Đurić, ocijenio je da je krajnje vrijeme da budu preduzeti odlučni koraci da oni koji su brutalno etnički očistili desetine srpskih gradova i sela na Kosovu i Metohiji budu kažnjeni. Ali mi umjesto toga danas imamo nastavak sramotne i neljudske prakse maltretiranja onih koji su jednom već bili žrtve zločina i potpune neosjetljivosti dijela međunarodne zajednice na strahote koje se događaju u srpskom narodu, navodi se u saopštenju Kancelarije za Kosovo i Metohiju. Generalni sekretar u Ministarstvu spoljnih poslova Srbije i predsjednik Komisije za nestala lica Veljko Dalović napustio je konferenciju o nestalima koja se održava u Zagrebu nakon što je u uvodnom izlaganju pomoćnik ministra hrvatskih branitelja Stjepan Sučić izrekao niz uvreda na račun Srbije i bivše JNA i rekao da sve zlo u regionu dolazi iz Beograda. Komentar njegov da je vojska Srbije i Crne Gore bila agresor, koja je počinila agresiju na teritoriju Republike Hrvatske, da je okupirala hrvatske teritorije, da je počinila brojne zločine, je nešto što apsolutno nije primjereno ovakvom skupu, jer mi danas razgovaramo o jednom humanitarnom i civilizacijskom pitanju o rešavanju sudbine nestalih lica i ovakve kvalifikacije i ocene ne mogu sigurno da doprinesu i da poboljšaju bilo šta. Ono što je prevršilo meru, to je bila izjava u kojoj je gospodin Sučić rekao da svo zlo i sva agresija koja se desila u regionu dolazi iz Beograda je bio razlog da upozorim na to, upozorim organizatora, ustanem i napustim skup, rekavši da ne želim da prisustvujem ovakvom skupu, jer ovakve reči i ovakve kvalifikacije su nešto što sigurno ne da ne doprinose rješavanju sudbine nestalih lica, nego najdirektnije vređaju moju državu, a ja da tako nešto sam reagovao time što sam jednostavno ustao i izišao. Predsjednik Samostalne demokratske srpske stranke u Hrvatskoj i saborski poslanik Milorad Pupovac izjavio je da unutar vladajuće koalicije postoji dogovor da se još tokom septembra pronađe rješenje o skidanju ploče HOS-a sa pozdravom za dom spremni u Jasenovcu. Pupovac je uvjeren da će hrvatska vlada ispoštovati dogovor. Da je takav dogovor postignut potvrdio i potpredsjednik Sabora iz redova manjina Furio Radin, ali iz HDZ-a su na tu temu bili bez komentara. Posljednji razgovori koje su vodili na tu temu zastupnici nacionalnih manjina išli su u smjeru da bi 9. mjesec trebao da bude vremenski okvir unutar kojeg će se to riješiti, rekao je Pupovac gostujući u Dnevniku Nove TV. Sigurni smo da ćemo u narednih nekoliko dana imati razgovor s našim koalicionim partnerima, da ćemo još jedanput ustanoviti naš dogovor i precizirati okvir i način kako će ta ploča biti uklonjena, dodao je Pupovac i istakao da je siguran da će se ploča ukloniti u dogovorenom roku. To je prema njegovim riječima sasvim dovoljno vremena za pronalazak rješenja. Napomenuo je da treba vladu pustiti da za to pronađe pravni okvir, a jednako tako svoje mišljenje može dati i Ustavni sud, te na taj način pomoći da se to pitanje riješi bez dodatnih političkih trzavica. Što se nas kao dijela vladajuće većine tiče i predsjednika vlade s kojim smo o tome postigli dogovor, ploča treba i hoće da se ukloni u okviru koji smo dogovorili, naglasio je Pupovac. Ukoliko ova vlada i ova koalicija želi da se održi u stabilnosti, ne kontaminirana tim problemom, ploča se naprosto mora ukloniti, jer je vrijeme za rješavanje tog problema isteklo, svi krediti su potrošeni, a vremena za čekanje nema. Da je septembar u razgovorima među koalicijnim partnerima spominjan kao rok za rješavanje pitanja pozdrava za dom spremni i sporne ploče u Jasenovcu za medije potvrdio i potpredsjednik Sabora iz redova nacionalnih manjina Furio Radin. 9. mjesec je naznačen kao mjesec kad će se to riješiti. Koalicija centra ne može to da trpi na duže vrijeme, a to dugo vrijeme polako i brzo ističe za takav jedan natpis, izjavio je Radin za Novu TV. Evropska unija će od jeseni biti sve zahtjevnija prema Srbiji, prednjače Estonija, Letonija, Litvanija i Poljska.
Evropska unija će od septembra, čim joj se činovnici vrate s godišnjih odmora, biti zahtjevnija prema Srbiji, saznaju novosti u sjedištu njene administracije. Brisel je odlučan u tome da u ovoj fazi priključenja Srbije Evropskoj uniji stavi akcenat na pitanje Kosova, odnose s Rusijom i vladavinu prava. Postoje pritisci određenih zemalja da na dnevni red što prije dođe poglavlje 31 koje se bavi spoljnom, bezbjednosnom i odbrambenom politikom. To bi u slučaju Srbije posebno bilo važno kada je riječ o odnosima s Ruskom federacijom. Zbog svojih zategnutih odnosa s Moskvom iz ličnih interesa u ovome prije svega prednjače Poljska i Baltičke zemlje, od kojih Estonija trenutno predsjedava Evropskoj uniji do kraja godine. Problem je u tome što pregovaračka platforma za navedenu oblast tehnički još nije spremna i po svoj prilici neće ni biti tokom 2017. Zbog toga može da se dogodi da poglavlje 31 donekle uspori evropske integracije Srbije, navode u Briselu. Inače, Estonija, Letonija, Litvanija i Poljska insistiraju da se sve na ovom polju ubrza da bi što prije odvojili Beograd od Moskve uslovljavanjima u pregovaračkom procesu. Neformalni dogovor je da se da još malo lufta do kraja ove godine kada bi se otvorila tri ekonomska poglavlja, najvjerojatnije u decembru, a da od januara krenu ozbiljni pritisci da se započne sa tretmanom ruskog pitanja, navode u Briselu. Što se tiče Kosova, Brisel traži nove pomake u cilju dalje normalizacije odnosa i u tom smislu dosta se očekuje od najavljenog unutrašnjeg dijaloga u srpskom društvu koji uskoro predstoji. Kada je riječ o vladavini prava, u Evropskoj uniji žele da se ovoj temi pristupi sa istim entuzijazmom kojim se vode ekonomske reforme. Normalizacija odnosa s Prištinom se već prati kroz posebno poglavlje 35, dok su osnovna i ljudska prava s pravosuđem, slobodama i sigurnošću obuhvaćena također otvorenim oblastima 23 i 24. U Briselu počinje treća runda pregovora o istupanju Velike Britanije iz Evropske unije sastankom britanskog ministra za Brexit i pregovarača Evropske unije. Velika Britanija bi trebalo da napusti Evropsku uniju krajem marta 2019. godine, dvije godine pošto je britanska premijerka Theresa May 29. marta ove godine zvanično pokrenula proceduru o istupanju. Prva etapa pregovora se odnosi na postizanje dogovora o tri pitanja: sudbine evropskih državljana u Velikoj Britaniji poslije Brexita i Britanaca u Evropskoj uniji, o granici sa Irskom i financijama, odnosno iznosu financijskih obaveza Londona prema Evropskoj uniji. Druga faza pregovora će se odnositi na buduće trgovinske veze Velike Britanije i Evropske unije, a konačan dogovor o tome se predviđa između decembra 2017. i proljeće 2018. Sporazum bi potom trebalo da se finalizuje do oktobra 2018. i onda ostaje period od 6 mjeseci do marta 2019. kada bi trebalo da se izvrši ratifikacija sporazuma u zemljama članicama i uslijedi zvaničan izlazak Velike Britanije iz Evropske unije. Velika Britanija je na referendumu 23. juna 2016. godine glasovima 52% izašlih birača odlučila da izađe iz Unije. Po najnovim anketama 53% Britanaca bi željelo da se izjasni o konačnom sporazumu o Brexitu. Prva runda pregovora održana je 19. juna, druga 17. jula, a treća koja počinje danas treba da traje do četvrtka. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg upozorio je da Evropska unija ne bi bila u stanju da se odbrani bez NATO-a i dva ključna saveznika van Unije, Sjedinjenih Američkih Država i Velike Britanije, nakon Brexita. Nakon Brexita, dvije zemlje sa najvišim izdacima za odbranu, Sjedinjene Američke Države i Velika Britanija, bit će van Evropske unije, a tri od četiri borbene grupe na istočnom krilu su pod komandom država van Evropske unije. Nije moguće da Evropska unija izdrži bez pomoći zemalja koje nisu u Uniji, kazao je Stoltenberg u intervju koji objavljuje poljski list Rzeczpospolita. Stoltenberg je naglasio da se NATO zalaže za jačanje odbrane Evropske unije, s tim da moraju da se dopunjavaju, a ne da
budu jedni drugima konkurencija. Želimo više evropskih snaga, više modernih sposobnosti, više izdataka za odbranu, manje fragmentacije. Moramo da izbjegnemo dupliciranje kao stvaranje evropskih komandi ili evropske armije i retorike da bi Evropa uspjela da se snađe bez NATO-a, kazao je Stoltenberg. Generalni sekretar NATO-a izjavio je u intervju da zapadni saveznici ne žele novi hladni rat sa Rusijom, jer će ona uvijek ostati najveći susjed sa kojim mora da se vodi politički dijalog. Rusija mora da zna da kršenje međunarodnog prava povlači konsekvence. Zato podržavamo sankcije, zato s njom suspendujemo saradnju, zato jačamo odbrambene sposobnosti. Ali istovremeno ne želimo povratak hladnog rata, ne želimo otvorenu konfrontaciju. Rusija će ostati naš najveći susjed i zato moramo da vodimo s njom politički dijalog, kazao je Stoltenberg. Generalni sekretar podsjetio je također Poljsku da je NATO organizacija zasnovana na poštovanju pravne države i građanskim slobodama i apelovao da ih Poljska poštuje. Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump ocijenio je da su Kanada i Meksiko jako teški za pregovaračkim stolom oko Sjevernoameričkog sporazuma o slobodnoj trgovini. Trump je ponovo zaprijetio da će ukinuti sporazum. Trump je u Twitter poruci napisao da je NAFTA najgori sporazum ikad sklopljen. Predsjednik Sjedinjenih Država je rekao prošle nedjelje u obraćanju u Phoenixu da će vjerovatno na kraju ukinuti taj sporazum u jednom trenutku. Sjedinjene Države, Meksiko i Kanada počeli su zvanične pregovore ranije ovog mjeseca oko izmjene 23 godine starog trgovinskog sporazuma koji Trump smatra krivim za gubitak stotina hiljada fabričkih radnih mjesta u Americi. Trump također preko Twittera ukazuje na potrebu za izgradnjom graničnog zida s Meksikom, što je bilo njegovo izborno obećanje, i poručuje da će Meksiko platiti za taj zid kroz nadoknadu novca ili na drugi način. Meksički zvaničnici više puta su rekli da nema šanse da se to dogodi. Vrijeme u Crnoj Gori s jutra promjenjivo oblačno, u sjevernim predjelima mjestimično, a na jugu ponegdje povremeno kiša, lokalno mogući pljusak, praćen grmljavinom. Vjetar sjeveroistočni i sjeverni, umjeren do pojačan, jutarnja temperatura od 10 do 24, najviša dnevna od 17 do 32 stepena. Podgorica promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima, ali i uslovima za kratkotrajno kišu ili pljusak i grmljavinu. Vjetar sjeveroistočni, umjeren, povremeno pojačan, jutarnja temperatura oko 23, najviša dnevna do 32 stepena. Poštovani gledaoci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili u ovom izdanju novosti. Sljedeće pripremamo za 22 sata. Detaljnije se možete informisati na našem sajtu srpskenovine.cg.com. Želimo vam prijatno poslijepodne.